Hvaljen Isus i Marija. Uzoriti kardinale Josipe, hvala vam da ste došli u našu hrvatsku katoličku misiju Bern da proslavite 50 godina samostalnosti i djelovanja naše hrvatske katoličke misije. U ime svih vjernika upućujem vam riječi zahvale da ste došli ohrabriti nas i duhovno napojiti u našoj iseljeničkoj nadi, možda čak i u povratak u našu lijepu i Herceg Bosnu, bar ove prve generacije. Pozdravljam i naše ovdje prisutne goste, biskupskog vikara Žoža Švikerata, gospođu Marie-Louise Boehler, to je predsjednica Landeskirche Bern, patra Markusa Bera, monsignora Većeslava Timura iz nuncijature papinske ovdje u Bernu, tajnika našeg kardinala veličesnog Petra Belinu i fra Antu Pranđe koji je ova tri dana držao duhovnu obnovu u našoj misiji. Isto tako i patera Markusa Bera iz St. Josef u Könicu. Nach der Begrüßung im Kroatisch möchte ich auch als Leiter der katholischen Kroatenmission Bern auch unsere schweizerische Gäste herzlich begrüßen. Ich habe namentlich unsere Gäste aus der Schweiz hier, aus der Heimat, eigentlich unsere Gastgeber begrüßt. Zuerst unseren Kardinal aus Zagreb. Dann haben wir hier Bischofsvikar George Schwickerat, Pater Markus Beer von St. Josef. Dann haben wir Frau Marie-Louise Boehler, Präsidentin der Landeskirche Bern. Und hier auch anwesenden Pater Ante Pranj, der ehemalige Missionar hier. Und dann auch Monsignore Većeslav Timur und auch unserem Gastgeber hier, Pfarrer Hans Roder, und auch Präsident der Heiligkreuzkirche, Wolfgang Neugebauer. Dragi kardinale, započnite ovo misno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Draga braćo i sestre, mir vama. I s Duhom Tvojim. Srdačno vas sve pozdravljam. Sve vas koji je i pater Vojko Zoko imenovao, ali pozdravljam posebno sve druge ovdje nazočne. Dolazim iz Zagreba. Nosim vama pozdrave iz Stepinčeva groba. Nosim pozdrave hrvatskih biskupa i oni koji se okupljaju u Republici Hrvatskoj i oni koji se okupljaju u Republici Bosni i Hercegovini. Želim danas biti ovdje s vama kao znak koji povezuje vas sa svime onime što vam je drago u vašoj staroj domovini. Sa svima živima i pokojima. Želim biti ovdje i znak crkve koja nas sve povezuje. Želim ovdje zajedno s vama zahvaljivati Bogu. I stoga dok zahvaljujem patru Vojku za riječi, želim napomenuti da u moje ime je on sve ostale pozdravio, ali zato ja njega pozdravljam. Pozdravljam posebno patra Vojka Zovku i zahvaljujem mu, odajem priznanje za sve ono što ovdje već godinama čini.
On je onaj koji je okuplja ovu hrvatsku katoličku misiju. Stoga je ovo trenutak kad zahvaljujemo Bogu i za sadašnjeg misionara, svećenika i za one koji su prije njega ovdje bili. Braći i sestri, na početku ove svete mise, mi se hvale Bogu, molimo Boga da nas primi, da nas prihvati, da nas približi sebi i zato zajedno molimo ispovjedam se. Bogu svemogućemu, moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju vasta djevicu, sve anđele i sveće i vas, braćo i sestre, da se molite s nama, Gospodinu Bogu našemu. Smilovamo se svemogući Bogu, oproste nam grijehe naše i privo nas u život vječni. Amen. Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, u sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje djela apostolskih. U one dane, kako se broj učenika množio, Židovi grčkog jezika stadoše mrmljati protiv domaćih Židova, što se u svakdanjem služenju zanemaruju njihove udovice. Dvanaestorica na to sazvaše mnoštvo učenika i rekoše:
Nije pravo da mi napustimo riječ Božju da bismo služili kod stolova. De pronađite, braćo, između sebe sedam muževa na dobru glasu, punih duha i mudrosti. Njih ćemo postaviti nad ovom službom, a mi ćemo se posvetiti molitvi i posluživanju riječi. Prijedlog se svigdje svemu mnoštvu pa izabraše Stjepana, muža puna vjere i duha svetoga, zatim Filipa, Prohora, Nikanora, Timona, Parmenu, te antiohijskog pridošlicu Nikolu. Njih postave pred apostole, a oni pomolivši se polože na njih ruke. I riječ je Božja rasla, uvelike se množio broj učenika u Jeruzalemu i veliko je mnoštvo svećenika prihvaćalo vjeru. Riječ je Gospodnja. Pristupite Gospodinu, kamenu živomu, što ga istina ljudi odbaciše, ali je u očima Božim izabran, dragocijen, pa se kao živo kamenje ugrađujete u duhovni dom za sveto svećanstvo, da prinosite žrtve duhovne, ugodne Bogu po Isusu Kristu. Stoga stoji u pismu. Evo, postavljam na Sionu kamen odabrani, dragocijeni kamen u Gaoni. Ko u njega vjeruje, ne, neće se postidjeti. Vama, dakle, koji vjerujete, čast, a onima koji ne vjeruju, kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni i kamen spoticanja, stijenja posrtanja. Oni se u njemu spotiču, neposlušni riječi, za što su i oni određeni. Hallelujah.
reče Isus svojim učenicima, neka se ne uznemiruje srce vaše, vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu oca mojega ima mnogo stanova, da nema, zar bih vam rekao, idem pripraviti vam mjesto. Kad odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put. Thomas sagte zu ihm, Herr, wir wissen nicht, wohin du gehst. Wie können wir dann den Weg kennen? Jesus sagte zu ihm, ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater, außer durch mich. Wenn ihr mich erkannt habt, werdet ihr auch meinen Vater erkennen. Schon jetzt kennt ihr ihn und habt ihn gesehen. Radostno sam danas poslije 11 sati promatrao narod, vas, počevši od djece, mladih, roditelja, očeva, majki, baki, djedova, kako dolazite ovamo, ovu Betlehem kirke, na susret, na misu. Posebno mi je bilo drago vidjeti, vjerujem su to roditelji koji drže ili otac ili majka, malo dijete koje polako još hoda. Braćo i sestre, zašto ste danas došli ovamo? Zašto dolazimo mi nedjeljom na misu? Mislim da je odgovor u srcu, da svatko od vas, svako od nas osjeća tu potrebu. Ja trebam poći. Ja želim ići na misu. Danas je peta vazmena ili uskrsna nedjelja. Slušali smo riječ Božju. Ovo je uskrsna nedjelja i to peta. Prva je bila nedjelja uskrsnuća, ali svaka je nedjelja zapravo slavlje uskrsnuća. I mi ne bismo dolazili na misu, ni nedjeljom, ni u drugim zgodama, da Isus nije uskrsnuo. Evo, mi smo živi svjedoci Isusova uskrsnuća. Kršćanin je onaj koji ne samo vjeruje, nego živi Kristovo uskrsnuće. Po redovitom susretu s njime, posebno za vrijeme svete mise. Misa je susret sa živim Isusom Kristom. I zato smo došli ovamo. I zato osjećamo da bi nešto falilo, ne samo ovoj nedjelji, nego tijekom tjedna, kad ne bismo došli na svetu misu. To je nešto što je nama potrebno i što nas drži. Čuli smo riječ Božju. Isus tako otvoreno i jednostavno govori svojima. Ja idem da vam pripravim mjesto, jer u kući oca mojega ima puno mjesta za sve vas.
i ja ću ponovno doći i dovesti vas k sebi i Ocu. Isus tako toplo i jednostavno govori. On nas želi imati ko sebe. On želi da budemo mi blizu njega. Jer znade da mi, ako smo daleko od Boga, nismo sretni. Nismo mi, braće i sestre, Bogu potrebni, nego je Bog potreban nama. Isus nas želi imati ko sebe. Ali apostol postavlja pitanje, pa kako ćemo mi doći kad ne znamo ni kako se dolazi do tebe, ni kamo ti ideš. Na to je Isus odgovorio, ja sam put, istina i život. Ja sam istina, istina života. Ima toliko istina koje nam se nude, ali on je ona jedina istina. Istina pisana velikim slovom. On je istina. I samo u Isusu Kristu možemo otkriti smisao svoga života. On je i život. Sveta crkvena naučiteljica Katarina Sijenska je znala reći samo Bog i dosta. Ako imam Boga, dosta mi je, jer imam sve. To je mogla tako reći sa uvjerenjem jedna sveta mistika. Ali, braće i sestre, to je i duboka istina našega života. Čovjek mnoge stvari traži. Ako nađe, ako dobije toliko toga, a ostane daleko od Boga, ostaće izgubljen. Život čovjek može naći samo kod Boga. Život u punom smislu te riječi. Život u punini. I evo, mi braće i sestre, danas zapravo slavimo 50 godina redovitog dolaženja na misu. 50 godina okupljanja. Koliki su ovdje prošli? Koliki su već išli k Isusu? Prošli granicu života među onima koji su ovamo dolazili. I mi dolazimo jer osjećamo da nam je Bog potreban. Mi, osobito u današnje vrijeme, itekako osjećamo potrebu za pravim osloncima svoga života. Ima ih puno. Ja ću spomenuti samo tri. I dobro je
da ih se držimo. Prvi oslonac je Bog, drugi crkva, treći obitelj. Bog. Bog kao oslonac moga života, kao onaj koga ću se držati, kao stup moga života. Bog. Ako s njim računam, ako na njega mislim, ako pred njim rješavam svoje životne probleme, na pravom sam putu. I zato je dobro da upravo danas, na ovom slavlju, na ovom jubileju, postavim pitanje kakav je moj odnos prema Bogu. Ne samo nedjeljom, ne samo prigodom blagdana, nego redovito. Svaki dan. Da li računam s njim? Da li se Bogu molim? Da li na Boga mislim? Da li pred njim donosim svoje odluke, osobito one važne životne odluke? Bog, oslonac života, upravo u naše vrijeme je itekako važno to posebno podcrtati. Nadalje, crkva. Što je crkva? Crkva je zajednica onih koji vjeruju u Krista uskrsnog i prisutnog među nama. Crkva u kojoj se okupljamo. Crkva koja nam pomaže da budemo mi međusobno zajedno i da budemo zajedno s Bogom. Vi ovdje, a svi u svom životu itekako osjećamo što za nas znači crkva. Kad ste došli iz Hrvatske, iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine i drugih krajeva ovamo, itekako ste osjetili potrebu jednog zajedništva. Pogotovo kad čovjek napusti jedno zajedništvo, potrebno mu je ozračje gdje će se naći doma, gdje će osjetiti, evo, tu je moje mjesto. Ja pripadam tome. Ja pripadam toj zajednici. Ja pripadam toj crkvi. Ona je moja. I bez nje bi moj tjedan i nedjelja i blagdani bili drugačiji. Bili bi siromašniji. Crkva kao mjesto okupljanja, mjesto zajedništva, mjesto koje nas povezuje. Evo, i vidio sam ispred crkve kako se rado pozdravljate. Tijekom tjedna smo ovdje i ondje. Dolazimo ovdje da se susretnemo s Bogom i da se nađemo i zajedno. Osobito je važno da se svoji, oni koji osjećaju da jedni drugima pripadaju, da se nalaze zajedno i kao vjernici, i kao katolici, i kao Hrvati. I nadalje, treći oslonac, obitelj. Obitelj. O tome je danas itekako potrebno govoriti. Obitelj je pred tolikim izazovima, ali, braće i sestre, samo obitelj je solidna, temeljna
zajednica ljudskoga života. Čuvajmo svoje obitelji. Čuvajmo svoje obiteljsko ognjište. Budimo strpljivi. Nemojmo se dati zavesti onim stvarima koji nam često puta jeftino nudi današnji svijet. Čuvajmo obitelji. Gajimo obiteljsko zajedništvo. Gajimo i rodbinsko zajedništvo. Ono je za obitelj itekako potrebno. Osobito vi, dragi roditelji, koji imate mlade u svojim obiteljima, upućujte ih da u život uđu otvoreni vrednoti obitelji. Čuvajmo obiteljsko zajedništvo i u zajedničkoj obiteljskoj molitvi. Mnogi od vas mogu posvjedočiti kako se je u kućama molilo. Nije to zapovjed da se treba moliti u obitelji. To je naprosto potreba obiteljskog života. Obitelj u kojoj se moli, ona stvara tako unutarnje ozračje koje približava članove obitelji jedne drugima. Zašto? Jer po molitvi unosimo na osobiti način Boga u našoj sredini. O kako je to blagoslovljeno kada mala djeca rastu zajedno i gledaju kako otac i majka zajedno mole. I kako se i oni priključuju toj zajedničkoj obiteljskoj molitvi. Dijete tada shvaća. Evo, moj otac, moja majka, mogu sve. Oni su moćni. Ali oni ipak računaju s nekim tko je još viši. Tko nas sve drži. Dragi roditelji, nemojte žaliti vremena i nastojanja za molitvu u obitelji. Draga braće i sestre, rado sam došao ovamo i čestitam vam ovaj veliki jubilej i želim da sve ono dobro što se ovdje prima, da to ponesete u svojoj sredini. I da uvijek u svoju sredinu i da uvijek se držite oslonaca koje smo spomenuli. Boga, crkve i obitelji. A majka crkve i majka Božja bit će ona koja će vas svojim zagovorom pratiti na putu života. Tako neka bude. Amen. Sad ispovjedimo vjeru u trojednog Boga. Vjerujem u jednog Boga. Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednog Gospodina Isusa Krista, jedinog rođenog Sina Božjega, rođenog od Oca i svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovidna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega
nebesa i udjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Razvijed također za nas pod Poncijom Pilatom, mučeni Bogom. Hvala ti za ljubav i dobrotu koju nam učituješ preko naše misije. Učvrsti našu vjeru, ojačaj našu nadu i usavrši našu ljubav da budemo i ostanemo uvijek tvoji sljedbenici. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Hvala ti, Gospodine, za službenike tvoje crkve, papu Franju, biskupa Feliksa, nazočnog kardinala Josipa, sve biskupe, svećenike, misionare, misijske suradnice i suradnike koji su nam činili i čine dobro u Tvoje ime, osobito u ovoj našoj misiji. Neka nas uvijek vode Tvojim putem mira i ljubavi, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Heute bedenken wir besonders den Opfern der Kriege in der Welt und allen Verstorbenen. Gib ihnen die ewige Ruhe. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Za sve pokojne iz naše misije, za sve umrle hrvatske iseljenike, za nevine žrtve Blajburga, križnih puteva, Vukovara, za sve nevino stradale i poginule u Domovinskom ratu, osobito poginule branitelje. Neka njihova dragocjena krv za budućnost i slobodu hrvatskog naroda ne bude uzalud prolivena. Nagradi ih vječnim životom, molimo te. A sada sjedimo, pa prije neko započnemo pjesmu, napomenuo bi vam da će naša današnja milostinja ići za obnovu Zagrebačke katedrale. Vi znate da je prije 3 godine bio potres, katedrala se još uvijek renovira, obnavlja. Mi smo nekoliko puta i kao misija pohmagali. Zahvaljujem vam i na vašem današnjem daru. Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Gore srca. I malo gospodina. Hvala.
Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito ovo svećanje slavimo, kad je Krist žrtvovan naš vazmeni jagnjac. Vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Felix und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in deiner Kirche berufen sind. Spomeni se, Gospodine, naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u tvom smilovanju, posebice pokojni iz ove zajednice, privedi ih svjetlu svoga lica, molimo te, smiluj se svima nama, da zavijedimo biti sudionici vječnoga života, s blažnom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim Jospom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima svim svetima, koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo, po Isusu Kristu, tvome Sinu. Koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Wir beten auch auf Deutsch. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden.
unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Blago onima koji su pozvani na Gospu i na večerinu. Gospodine, nisam pozvan thank you.
freue mich hier auch unsere Botschafterin begrüßen und sie will uns auch mit ein paar Worten begrüßen. Eminenz, uzoriti kardinale, zagrebački nadbiskupe u miru, Herr Bischofsvikar, Frau Synodalrätin, Präsidentin der katholischen Landeskirche Bern, Vertreter der kroatischen Bischofskonferenz, sehr geehrter Pfarrer der Bethlehemkirche, alle Priester und Missionäre, Leiter der kroatischen katholischen Mission in Bern, Pater Gojko, Mitglieder des Missionsrates, meine lieben Landsleute, Kroatinnen und Kroaten, liebe Schweizer Freundinnen und Freunde, Damen und Herren. Es ist mir eine große Ehre, an der Feier zum 50-jährigen Jubiläum der kroatischen katholischen Mission in Bern teilnehmen zu dürfen. Es geht nicht nur um das symbolträchtige goldene Jubiläum, sondern auch um die wichtige Kontinuität und Rolle, die diese katholische Mission für mehrere Generationen von Kroaten in diesem Teil der schönen und gastfreundlichen Schweiz hatte. Die kroatisch-katholischen Missionen in der Schweiz und ihre Franziskanen-Missionare haben unser Volk immer unterstützt, sowohl geistlich als auch sozial und kulturell. Drage Hrvatice i Hrvati, Hrvatska katolička misija u Bernu prati vas i vaše obitelji već pola stoljeća. Krštenja, prve pričesti, krizme, vjenčanja i drugi najvažniji događaji ili običaji u životu obitelji i pojedinca, vjernika i pripadnika našeg naroda odvijaju se u ovom krugu. U navedenom 50-godišnjem razdoblju u domovini smo proživljavali različite nevolje, ali konačno i uspjehe. Od totalitarnog i nedemokratskog režima, preko borbe za opstanak i obrambenog i oslobodilačkog domovinskog rata do uspostave suverene Republike Hrvatske. Nadopunjavanju domovinske i iseljene Hrvatske danas imamo privilegij da je s nama ovdje kardinal Bozanić sa suradnicima, što je svima uveličalo ovo slavlje, a ujedno predstavlja i važnu poruku potpore. Svima najsrdačnije čestitam zlatni jubilej naše Hrvatske katoličke misije u Bernu, prisjećajući se svih njezinih dosadašnjih voditelja, a posebno našem neumornom, dragom Fragojku Zovku, koji uspješno okuplja i angažira ovu vjerničku zajednicu i misiju. Čestitke zaslužuju sve protekle generacije, a danas posebno i brojni podmladak. Čestitam vam svima na jubileju, svako dobro, herzliche gratulationen und danke. Verehrte Festgemeinde, als Bischofsvikar des Bistums Basel ist es mir eine große Freude und Ehre, heute bei Ihnen zu sein. Ich darf Ihnen die herzlichen Glückwünsche von unserem Diözesanbischof Monsignore Dr. Felix Gmür übermitteln, anlässlich Ihres 50-jährigen Jubiläums. Der Bischof gratuliert Ihnen und mit dem Bischof die ganze Bistumsleitung des Bistums Basel. Besonders freut es mich, dass wir Sie, Eminenz, bei uns begrüßen dürfen. Lieber Pater Gojko, ein großes Dankeschön für dein Wirken in der kroatischen Mission und auch
in Schweizer Pfarreien, wo du auch immer wieder tätig bist. Ein ganz großes Dankeschön. Gehen wir gemeinsam den Weg. 50 Jahre liegen hinter uns. Heute haben wir uns gestärkt für die nächsten 50, 100, 150 Jahre. Gemeinsame Zukunft, kroatische Mission. Möge die Mission begleitet sein, unter dem Schutz unserer lieben Mutter Gottes, begleitet vom Segen Gottes. Morgen, Eminenz, wird der Ritterorden vom Heiligen Grab zu Jerusalem nach Jerusalem aufbrechen. Die Schweizer Komturei ist unterwegs. Sie sind auch Mitglied. Sie sind Großprior unseres Ritterordens. Wir werden Sie, Eminenz, mit in unser Gebet nehmen. Wir nehmen die Zukunft der kroatischen Mission und die Schweizer Kirche mit auf unsere Pilgerreise. Christus, der auferstanden ist, wird uns begleiten, gestern, heute und morgen. Dankeschön. Ich bedanke mich für alles, was die Landeskirche für uns macht und bitte die Präsidentin, an uns Grußworte zu richten. Eminenz, werte Frau Botschafterin, werter Herr Bischofsvikar Georges Wickerath, werte Geistlichkeit, liebe Angehörige der kroatischen Mission hier in Bern mit ihrem Leiter Pater Gojko, lieber Herr Pfarrer Hans Roder, liebe Gäste, 50 Jahre Jubiläum, was für ein schöner Tag. Ich danke herzlich für die Einladung hierher und ich darf Ihnen die Gratulation und die guten Wünsche der römisch-katholischen Landeskirche des Kantons Bern hier überbringen. Es ist uns bewusst, dass sich in die Festfreude eurer Gemeinschaft ganz sicher ab und an auch Tränen mischen. Ihr seid weit weg von eurer Heimat. Wohl die meisten von euch haben Familienangehörigen in Kroatien oder weit verstreut auf der ganzen Welt. Und der Grund, warum ihr hier seid, ist ganz bestimmt für viele mit schmerzlichen Erinnerungen verbunden. Es darf euch aber auch Heimat sein, dass wir uns ja als Katholikinnen und Katholiken der weltweiten katholischen Kirche immer verbunden sind, dass wir überall Heimat haben, unabhängig davon, woher wir kommen, welche Sprache wir sprechen, wer wir sind. Es darf euch auch Heimat sein, dass wir als Christinnen und Christen aller Konfessionen miteinander in ökumenischer Gastfreundschaft verbunden sind. Ein schönes Zeichen dieser Verbundenheit wird ja hier in der reformierten Kirche Bethlehem unter der Leitung von Pfarrer Hans Roder gelebt. Und jetzt darf ich euch, liebe Festgemeinde, einfach von Herzen einen wunderschönen Sonntag wünschen und für die Zukunft, für alle kommenden Jahre, Gottes reichen Segen. Thank you.
Manchmal gab es auch schwierige Situationen, aber das meiste war eigentlich immer konstruktiv und gut. Ich kann sagen, heute ist Pater Goiko ein guter Freund von mir. Ich denke, es muss nicht unbedingt länger werden. Ich wünsche Ihnen allen heute ein gutes Fest. Freuen Sie sich, dass es eine kroatische Mission gibt und schauen Sie, dass sie auch weiterhin bestehen bleibt. Vielen Dank. Liebe Mitchristinnen, liebe Mitchristen, liebe Kroatinnen, liebe Kroaten, liebe Festgemeinde, ja, im Namen der reformierten Kirchgemeinde Bethlehem begrüße ich Sie ganz herzlich und überbringe die besten Glück- und Segenswünsche zum 50-Jährigen, zum goldenen Jubiläum. Wir sind sehr dankbar dafür, dass Sie hier zu uns gekommen sind. Seit 5 Jahren sind wir hier gemeinsam in dieser Kirche, feiern jeden Sonntag Gottesdienst, und zwar in unseren unterschiedlichen Sprachen und auch kirchlich und liturgischen Traditionen. Zu uns ist Pater Ante Brandt gekommen. Er hat uns hier 3 Tage geistliche Erneuerung gehalten, und ich lade ihn auch, uns zu begrüßen. Hvaljen Isus i Marija, po običaju našem hrvatskom kažu trebao bi doći šećer na kraju, a ja nemam ništa slatko ni uza se, ali sam ovdje našao nešto vrlo zanimljivo i slatko, a to je kad sam vidio kako jedan broj vjernika moli krunicu pobožno i to prije predavanja. Hvala vam. I to je ono što je, rekli bismo, cuker ili šećer na kraju. Čast mi je i radost danas u osobno ime, ime naše Franjevačke provincije i oca provincijala Joze, koji je morao biti u Americi danas, sa svima vama podijeliti ovo radosno zahvaljivanje svemogućem Bogu na tolikim darovima koje nam je povjerio dobri Bog kroz proteklih 50 godina u našoj katoličkoj crkvi, posebice u ovoj hrvatsko-katoličkoj misiji Bern. Naša Franjevačka provincija u Mostaru zahvaljuje svim misionarima i misijskim suradnicima i suradnicama koji su djelovali u ovoj hrvatskoj zajednici, od našega fra Šimuna pa preko fra Ivana, fra Šite, moje malenkosti, do našeg patra Gojka. Neka sve bude na slavu Božju i dobro naše hrvatske zajednice, a milosrdni Bog koji je započeo ovo djelo neka dovede do cilja i zadovoljstva svih nas. Ich begrüße ganz herzlich unsere liebe Gäste aus Heimat vom heiligen Bruder Klaus. Im Namen von unseren franziskanischen Gemeinde und Pater Provincial bedanke ich mich für alles, was Sie getan haben, für das Gute unseren katholischen Kroaten in der Mission Bern. Vielen Dank für 50 Jahre von guter Mitarbeit in unserer katholischen Kirche. Gründung der Mission. Später, 1987, hat er eine Gruppe, eine Klappe gegründet. Chorus Croaticus hat immer bei uns musiziert, was er mit der Gruppe macht. Heute, das ist Herr Franjo Vugdelija. Bitte komme zu uns und begrüße uns. Franjo, ne trebam. Franjo, vama ne trebam predstavljati, znate. Hvala, fra Vojko. Dragi Hrvatci, Hrvati, čast mi je nakon 50 godina, nakon otvaranja ove misije, i sreće mi je, i Bogu zahvaljujem, da idem danas, kao i tada,
molim se zajedno s našom zajednicom i pjevam. Pjevam s vama, pjevam Bogu i pjevam našem hrvatskom narodu. A to možemo zahvaljujući upravo našim misijama i misionarima diljem svijeta. Već 50 godina Hrvatska katolička misija Bern djeluje na ovim prostorima. A to možemo zahvaliti samo našim vrlim Franjevcima dišne Hercegovine. A to je da u srcu čuvamo naše hrvatske korijene i da smo ponosni da smo Hrvatice i Hrvati. I na tome zahvaljujem našim misionarima, fra Gojku i svima prethodnicima. Hvala vam, oči misionari, da nas okupljate, da upravo mi nosimo tu baklju, tu žeravu, što bi mi rekli, u srcima, jer gdje smo mi, tu je i Kroacija. Živjeli mi i sreta vam godišnjica 50. obljetnice. Poštovani gospodine kardinale, sehr geehrter Herr Bischofsvikar, lieber Pater Markus, lieber Pfarrer Hans, sehr geehrte Frau Bejeler, poštovani fra Ante, poštovani Pater Višeslav, poštovana veleposlanice Republike Hrvatske u Švicarskoj, gospođo Bekić, dragi vjernici, sve vas od srca u ime misijskih suradnika pozdravljam i zahvaljujem vam da ste danas ovdje s nama na proslavi 50 godina naše misije. U tom vremenu u Bernu je bilo vrlo malo Hrvata, možda nekoliko desetina, i to su bili uglavnom politički emigranti. S vremenom je naša misija rasla i razvijala se, a svoj vrhunac je vjerojatno dosegla početkom 90. godina. Sve to vrijeme do uspostave Hrvatske države, naša misija, kao i druge misije po svijetu, je bila mjesto gdje se čuvao hrvatski identitet, uprkos ogromnim nastojanjima službi, a pogotovo diplomacije bivše države, da se razvodni i negira identitet nas Hrvata. Danas, 50 godina poslije, naša misija je velika misija u kantonu Bern. 90. godina, kada je naša misija doživljavala svoj vrhunac, što se tiče dolaska Hrvata u Švicarsku, mnogi su smatrali da će misija biti potrebna neko vrijeme dok se Hrvati ne snađu u Bernu i da će s vremenom prestajati potreba da misija uopće postoji. U poklonu su proizvodi Švicarske. Ja. Naša misija, to vi dobro znate, liebe Ehrengäste, die Situation in Kroatien ist nicht so gut. Wir helfen, soweit es geht. Wir haben auch geholfen für die Erneuerung der Kathedrale. 10.000 Franken. Und noch zum Schluss, noch einmal danke allen. Der Bischof Felix hat uns auch einen Brief geschrieben, auch Generalvikar. Und der Bischofsstab ist nicht von Zagreb, sondern hier aus Basel, aus Solothurn. Das ist eine Verbundenheit. Und sie grüßen uns alle herzlich und danken für alles, was wir als Mission hier in der Schweiz tun.
čestitati svima vama na ovom strpljenju, osobito djeci i mladima. Evo tu smo 2 sata u crkvi. Ja bih želio samo 3 riječi reći. Najprije zahvaljujem. Hvala Patru Gojku i svima vama za poklon za Zagrebačku katedralu, prvostolnicu, koja je od potresa zatvorena jer je dosta stradala, radi se. Međutim, potres je mnoge stvari potresnuo, pa treba još temeljitije ju obnoviti nego što se mislilo na početku. Nadalje, želim, draga braće i sestre, vama reći. Na jednom sastanku nedavno u Njemačkoj rekli su mi jedan od njemačkih biskupa, karakteristika katolika Hrvata je ova. Oni redovito dolaze na nedeljne mise. Pa želio bih da to čuvamo, jer to primjećuju i drugi i to je ono što nas drži. Nas je i kao katolike i kao Hrvate sačuvala nedeljna misa, redovito okupljanje na nedeljnu misu. I još bih dodao jednu drugu karakteristiku, vjernici, katolici, Hrvati se ispovjedaju. Ko se ispovjeda, taj napreduje preko. Posebno mi je bilo drago slušati mlade koji su ovdje rođeni, kako govore i čitaju hrvatski. Čestitam. Vi, mladi, imate u tome posebnu šansu, jer pripadate hrvatskoj kulturi i kulturi zemlje u kojoj ste rođeni. Vaše mogućnosti se tako šire. Čuvajte to. I želim da napredujete u svemu što vam pružaju i današnje mogućnosti i na području odgoja, obrazovanja i znanosti, ali da uvijek sačuvate vjernost svojim korijenima. Ovo je medalja Zagrebačke sinode, sad je izdana, pa poklanjam za misiju na ruke Patra Vojka. Sad sam,
govori ženi, evo ga, razrađuje taktiku za polufinale. Višekratno ste pohodili hrvatske vjernike u Švicarskoj i u San Galenu, ovdje u Bernu, a bili ste i nekoliko puta u Einsiedelnu, tako na primjer i na velikoj jubilejskoj proslavi 50. godišnjice misija 2016. godine. Uvijek ste donosili i poruke ohrabrenja domovinske crkve koje su snažile vjernike ovdje u tuđini. Ali da li su ti susreti osnažili i vas? Da li ste ovdje susreli živu zajednicu, živu vjeru? Pa mogu reći da ovakvi susreti, crkveni susreti, zapravo svjedoče o dobru koje živi u ovim zajednicama. I mi smo možda nekad skloni gledati samo ono što je manje dobro. A nismo spremni vidjeti što je dobro, da je to u prednosti. Ima puno dobra među našim ljudima, osobito u ovakvim zajednicama, to se očituje i potrebno bi bilo svima nama da zapravo bolje otvorimo oči, odnosno da ne stavimo na oči crne naočare, nego da gledamo oko sebe ono dobro što ga ima, koje je tu. I to svjedoče na osobiti način naši vjernici, katolici, Hrvati koji ovdje žive. Nije njima bilo lako, nije bilo lako napustiti domovinu, nije bilo lako započeti u tuđem svijetu, ali nešto ih je držalo i to što ih je držalo ih je osposobilo da i ovdje čine dobro. I zato to je ono što čovjeka diže i što čovjeku daje nadu za budućnost. Katoličke misije u iseljeništvu pokušavaju sačuvati naš identitet. Ako ljudi ne znaju gdje pripadaju ili ne poznaju svoju povijest, teško se mogu oduprijeti nekim izazovima sadašnjosti i budućnosti, a ujedno su izloženi raznim manipulacijama. Pa to sam pokušao i danas naglasiti za vrijeme mise. Mi bismo trebali se držati onih uporišta koje su nas nosile i do sada. Ta uporišta su sposobna i dalje da nas nose, da nam budu snaga i pomoć. A ta tri uporišta koja sam i spomenuo je upravo oslonac na Boga. Bog u životu, onda važnost crkve i važnost obitelji. Da, sad kad spominjete obitelj, inače često usmjeravate pozornost na važnost temeljne zajednice, često hrabrite obitelji, mlade obitelji. Možda se danas previše govori o poteškoćama odgoja djece, izazovima, nekim materijalnim problemima, vrtićima, a premalo se govori o radosti obiteljskog života, sreći, nježnosti, veselju unutar obitelji. Šta vi mislite o tome? Pa sigurno da je upravo obitelj ta temeljna zajednica koja je nositeljica svega dobra i svih radosti i svake mogućnosti za pravilni razvoj čovjeka, osobito mladog bića, osobito djeteta. Zato trebamo gledati u obitelji ono pozitivno, što je, ima prvenstvo i što je u većini. Dakle, misija slavi 50-godišnji jubilej. Vi ste u misiji 18 godina, ali ste duže vrijeme bili se prije u Valisu. Sve ukupno, koliko ste ovdje u Švicarskoj? U Švicarskoj sam punih 24 godine. Da, ali imate još iseljeničkog staža, jer ste i boravili u Njemačkoj, studirali ste tamo, a to je još bilo prije našeg domovinskog rata, dakle prije tih demokratskih promjena. Kako je tada u to vrijeme bilo važno sačuvati neki hrvatski identitet ili bolje rečeno kako je tada Hrvatska kotirala u svijetu, kakva je bila slika u Hrvatskoj, kako su uopće domaćini Njemci, Švicarci, kako su uopće informacije imali o našoj državi tada?
Ja sam došao studirati u Njemačku 1979. godine. Završio sam prvo teologiju i filozofiju u Freiburgu. Kasnije sam magistrirao pedagošku psihologiju i povijest i crkveno pravo u Minhenu. I baš u tom vremenu, prije ove prevrata, prije nego je pao Berlinski zid, teško je bilo nekome shvatiti da postoje Hrvati. Ja se sjećam jedne zgode u Minhenu, igrao je Napul tada sa Maradonom, došli su studenti iz Milana, ja sam znao nešto malo talijanski, pa sam s njima pričao, ja njima objašnjavam da sam iz Hrvatske. Oni pojma nemaju, studenti u Milanu, 1987. godine, pojma nemaju da postoji Hrvatska država. Oni znaju da je Dalmacija tu, da je Zagreb ili Spalato Split, ali o Hrvatskoj nemaju pojma. I onda, kad sam ja malo objašnjavao, onda kažu neki bili su na hodočašu Međugorje. Dakle, oni su prošli kroz čitavu i Dalmaciju i Hercegovinu, a pojma nisu imali da postoje Hrvati. Ja se u tom vremenu vrlo sjećam dobro da sam morao svakome objasniti ko su Hrvati i gdje žive i da uopće postoje kao nacija i narod. I onda je naravno ovaj prevrat i mogućnost da stvorimo Hrvatsku državu velika stvar bila za nas nakon 1000 godina da nismo imali državu da možemo se mirne duše zvati Hrvati. I kad sam gledao i povijest ove misije koja danas slavi 50 godina, baš tada, prije 50 godina, čini mi se da se hrvatsko ime uopće nije možda ni spomenulo. Jest, ali u velikom tom strahu kad vidim kako je to bilo i što i kako su naši ljudi ovdje baš u Bernu imali velikog straha sve dok nije nastala Hrvatska država. Nažalost, i nakon toga još uvijek se mnogi nekako teško izjasne da su Hrvati. Pa to je vrlo jasno kad se samo promotri hrvatska povijest. Evo, od početka da vidimo jasno, osobito u Bosni i Hercegovini, da je katolička crkva bila jedina institucija koja je nas kao nacionalnost, kao Hrvate, sačuvala. Vidimo što je bilo od onih Hrvata u Bosni i Hercegovini koji su izgubili vjeru, izgubili su nacionalnost. Ali to sada nije naš problem, nego je naš problem kako i dalje u inozemstvu sačuvati i okupiti naše ljude, osobito generacije koje su ovdje rodile i koje teško znaju bilo što o povijesti hrvatskog naroda. Čak je zabilježeno prilikom prokapanja Sueskog kanala 1870. godine, već da ih je tada vodio jedan hercegovački fratar, kasnije u Južnoj i Sjevernoj Americi, prije i poslije drugog svjetskog rata, došli su stotine tisuća Hrvata i tamo misije slave svojih 130 godina postojanja. Mi ovdje s ponosom možemo reći da slavimo 50 godina i onda vidimo prva, druga ili treća generacija da misija strašno puno čini. Ja ne znam što bi bilo bez misije. Smijem ispričati jednu zgodu kad sam studirao u Houstonu u Americi. Jedan od profesora bio mi je zapravo napola Hrvat. Majka mu je bila Hrvatica s nekog otoka. I on je kao mlad i nadobudan tih 80. godina htio upoznati domovinu svoje majke. I onda je kritizirao majku. Sjeća se da bi majka otišla uvijek u kut i kasnije je shvatio da je to krunica, molila je nešto na ruke i njega je uvijek to ljutilo što majka to čini i radi i onda je on njoj održao lekciju i rekao, vidite, da si me ono vrijeme koje si molila, učila hrvatski, ja bi sad otišao u Hrvatsku pa bi znao se sa Hrvatima sporazumjeti, sa mojom rodbinom kao je tamo. Međutim, mater je zašutjela, nije mu dala odgovora i on je otišao u Hrvatsku, upoznao domovinu svoje majke i dvije riječi koje je naučio, Bog i Hrvati. Ali onda kad mu je majka umrla, ispričao mi je, na sprovodu majke, na grobu majke, prisjeti se te riječi, što bi bilo od tebe da ja nisam molila krunicu za tebe. Ja bih postavio jedino pitanje, što bi bilo od nas Hrvata u inozemstvu da nemamo misija? A to sad se u konkretnim prilikama od svakoga čovjeka može čuti.
Evo i kardinal je na misi spomenuo važnost obitelji i vidio je, kaže, tu mlade obitelji koje vode djecu na misu. Crkva je bila puna. Kako vi vidite budućnost, dakle, te druge i treće generacije? Kako će se po vašem mišljenju razvijati dalje ova misija? Čujte, prije 60 godina drugi Vatikanski koncil baš je rekao jednu vrlo važnu rečenicu: obitelj je crkva u malome. I ono što se događa u obitelji, to je ono najvažnije. Vidimo, recimo, i susjedstvu našemu, šta se to događa, ne želimo previše to analizirati, ali ja mislim da mi nismo uopće svjesni, baš u našem hrvatskom narodu, koliku je ulogu igrala Katolička crkva i domovino i inozemstvo, i šta bi mi bili danas i kako bi se zvali, koje bi nacionalnosti pripadali da nam nije bilo Katoličke crkve. Osobito, recimo, u inozemstvu, da nas nije bilo misija, je posebno sposobno, dobro je vidjeti kako i danas u svijetu imamo preko 200 različitih hrvatskih misija, a Hrvata nas ima u inozemstvu više nego u domovini i Hrvatskoj i Herceg-Bosni. Kad ste spomenuli neke nemile događaje u susjedstvu, vjerojatno ste mislili na ove masakre među omladinom i školskim, dakle među đacima. Te su vijesti preplavile i hrvatske medije, možda čak malo se pretjerano o tome izvještava. Mi, naši mediji, dobija se dojam da uvijek navode neke loše vijesti. Dakle, ne samo ovo je konkretno, ovo je tragedija, ali inače uvijek se potenciralo te neke loše vijesti, afere i tako dalje, a premalo se spominju neke pozitivne, afirmativne vijesti koje bi nekima mogle poslužiti kao primjer za neki bolji, recimo, ako navedete da je neki dečko ili cura osvojio odličan rezultat u matematici ili u nekom predmetu, to može nekome biti i poticaj. A takve stvari se manje objavljaju, više se objavljaju neke afere i tako, i onda mi mislimo svi da je to se zbilja, dakle, generalno gledano, previše se objavljuju negativne vijesti umjesto neke pozitivne vijesti. Formula je jednostavna: ako dajete samo loše primjere, loše će se stvari događati. Ako dajete dobre primjere, može će to nekome biti poticaj. Pa to je uvijek bio i ostao, pa i danas, zakon medija. Od 10 vijesti 9 su negativne, samo je jedna pozitivna. To će uvijek tako biti. Mediji će objavljivati ono što je ljudima interesantno da gledaju, ali na nama je upravo to da se ne okupirano previše s medijima. Ja ovo što se desilo u susjedstvu, to je naravno ovaj trend medija i svega toga, trebaju svaki roditelji pogledati šta djeca gledaju na televiziju i koliko oni uopće vremena provode na mobitelu. Kinezi nisu bez veze zabrali svojoj djeci samo 2 sata kroz tjedan. I mnoge škole oduzimaju djeci mobitele prije ulaska u školu. Da se vratimo na ovu našu temu, na našu svakodnevicu ovdje. Dakle, ova velika proslava je iza nas. Tehnički i organizatorski je to bio veliki izazov za cijelu misiju, za misijsko vijeće, za suradnike. Vidimo da je jako puno ljudi bilo uključeno u same liturgije, pa poslije do ovog, ajmo reći tako, nekog zabavnog dijela i okrepe, jelo, piće i tako dalje. Kakav, evo sad je sve pomalo gotovo, ljudi tamo raspremaju stolove, kakav je vaš dojam? Da li su se ispunila očekivanja neka, proteklo je sve u redu, da li ste zadovoljni? Čujte, pa to je vrlo jasno, ja sam bio i u Njemačkoj i u Austriji, tamo sam bio istina na njemačkim i austrijskim župama, ovdje sam u Švicarskoj na našoj misiji ili našim misijama. To je jasno, mi smo i kao misija stranci, ono što oni mogu organizirati i platiti, sve to, sve mi moramo sami raditi. Ja imam u ovoj emisiji 9 crkava i svugdje se moramo brinuti sami, nemamo sakristana, nemamo ništa, ali dobro je da nam i daju crkve na raspolaganju i zahvaljujući crkvenom porezu da imamo financijsku pomoć Švicarske crkve, i onda ćemo mi egzistirati onoliko koliko mi budemo sposobni
i okupljati se, što je kardinal vrlo dobro naglasio, to mi se strašno sviđa, važno je prisustovanje, sudjelovanje na nedjeljnim svetim misama i naravno učenje djecu i primanje sakramenta, to je sve ono što se događa u svakoj našoj, ne samo misiji, nego i župi. Da, spomenuli ste te financije, eto, izgleda se bez toga ne može i rekli ste da je teško organizirati neke stvari, da su uvijek ta ograničena sredstva, ali eto, ljudi su se pokazali izdašni i skupili ste prilog za obnovu Zagrebačke katedrale u iznosu od 10.000 franaka koje ste dali kardinalu. Naravno da je to na jednom tako velikom objektu, možemo reći skoro kao kap u moru, to je renoviranje, dakle obnova Zagrebačke katedrale je vrlo složen i dugotrajan proces, ali to vidi se malo svjetla na horizontu, rekao je kardinal da će već ovo ljeto biti jedan dio otvoren da se ipak, dakle, ta katedrala opet vrati u neku svoju funkciju zapravo. I, ali osim te akcije znamo da je ova misija, a i sve misije u Švicarskoj, da redovito humanitarno potpomažu razne projekte u Hrvatskoj, pogotovo tamo gdje je najpotrebnije. Već smo već govorili koliko daje i vaša misija u svemu tome, ali znam da svako ljeto imate neki običaj da tamo na licu mjesta posjetite neko, neki samostan ili neku župu ili neki objekt. Da li će to možda biti ovo ljeto? Naravno, mi svake godine posjećujemo i konkretno šaljemo, ali dajemo. Ova naša misija svake godine otprilike oko 100.000 franaka, to znači 100.000 eura pošalje. A i ovoga ljeta ćemo naravno posjetiti i zabrati baš to mjesto. Gledam uvijek samostan Hrvatska, Bosna i Hercegovina. Uvijek neizmjenično radimo i tako da smo bili tri puta čak u Vukovaru i otprilike uvijek po jedno 10.000 franaka odnesemo i što je vrlo važno, ja pozovem ljude, neka nas bude 80 do 100, baš u ta mjesta odakle ljudi dolaze, baš mi je vrlo drago da vidimo i konkretno situaciju tih ljudi, ali u isto vrijeme i da se za vrijeme odmora sretnemo i na taj način proveselimo. Misija slavi 50 godina, jubile, vi ste ovdje 18 godina, možete li neke detalje iz tog djelovanja, iz tog razdoblja do 18 godina, nešto što se vama čini možda najzanimljivije ili što bi gledateljima bilo zanimljivo ili neki projekti ili neke stvari koje ste uveli u svakodnevni život misije? Pa može. Ja sam, prije nego sam došao ovdje, već spomenuo da sam u Njemačkoj studirao, ne samo studirao, nego sam bio u Minhenu na jednoj njemačkoj župi. Kasnije sam bio u Austriji 6 godina na jednoj austrijskoj župi gdje sam ujedno i vjeronauk predavao u školu. Kad sam ja došao ovdje u ovoj misiju, vidio sam da se mogu neke stvari malo pojačati, tako da sam uveo dodatne svete mise na svim mjestima gdje je to bilo potrebno, ali onda sam vidio da možemo i mi neke druge aktivnosti učiniti. Organizirao sam besplatne kurseve njemačkog jezika, ali budući da smo imali mješovitih brakova, učenje i hrvatskog jezika, i onda baš isti koji su učili malo jezik bolje, iskristalizirala se jedna grupa mladih ljudi koji su bili aktivni u misiji, koji bi rado radili kao sakristani ili kao domari u švicarskim crkvama. Postoji jedan kurs za to u Einzidernu 4 tjedna. Ja sam i to organizirao i 10 sad imam zaposleni sakristana, među ostalima i gospodin Čorluka, koji je i dalje ostao aktivan i na taj način smo pomogli ljudima. Čak smo i 2 puta sudjelovali na Bej. Ja redovno pomažem i u švicarskim župama sa svetim misama. Naravno da smo sudjelovali na mnogim hodočašćima. Imali smo godišnje nekoliko hodočašća i u Lourdes, i u Padovu, Veneciju, Rim, Fatimu i ove ljetne hodočašće u domovinu. Pa smo u Izraelu čak išli 2 puta, tako da je aktivan život ovdje bio. Isto tako zajednica žena je bila vrlo aktivna svemu tome, i tako da je život dosta bio dobar. Osobito bi naglasio, pored
blagoslova obitelji, jedno 400 do 500 svake godine. Imali smo u korizmi duhovnu obnovu, imali smo prvu pričest, krizmu i dan misije. Evo, upravo bih zahvalio i vama koji ste omogućili da ovo je već 44. DVD ili video koji ste snimali, tako da imamo jednu vrlo bogatu arhivu naše misije. Osobito naglasio od korone, prva tri mjeseca korone iz našeg misijskog centra smo svaki dan prenosili svetu misu sa propovjedi, a od toga kasnije svake nedelje još to traje, imamo prenos svete mise na stranicama naše misije. Tako da je život dosta bio aktivan i nakon ovih 18 godina ja stvarno s ponosom gledam, eto, jedva i čekam da me neko mlađi naslijedi, da bi ja otišao u zasluženu mirovinu, ali ću i dalje ostati aktivan i u švicarskim crkvama i u našim misijama pomagati kao svećenik, jer za svećenika i nema prave mirovine.